Lider palestinskog Hamasa Ismail Hanije ubijen je u svom stanu u Teheranu, saopštila je danas Iranska revolucionarna garda. Garda je dodala da je ubijen i telohranitelj lidera palestinske grupe. Niko nije preuzeo odgovornost, ali se sumnja da iza ubistva stoji Izrael, koji je prethodno obećao da će ubiti vođe Hamasa zbog napada te grupe 7. oktobra. Ubistvo Ismaila Hanijea dolazi u teškom trenutku za Bliski istok sa eskalacijom sukoba između Izraela i Hezbolaha, koji prete da se prošire u širi regionalni rat i dok se Hamas bori protiv izraelske vojske u Gazi. Izrael je juče saopštio da je u udaru u Bejrutu ubijen najviši vojni komandant Hezbolaha, koga je okrivio za raketni napad na Golansku visoravan koju je okupirao Izrael, a u kojem je poginulo 12 dece. Teheran će naterati Izrael da plati zbog kukavičnog ubistva šefa političkog biroa Hamasa Ismaila Hanijea, izjavio je predsjednik Irana Masud Pazeškijan. Islamska republika Iran će braniti svoj teritorijalni integritet, dostojanstvo i čast tako što će naterati terorističke okupatore da zažale zbog svog kukavičkog čina, rekao je Pezeškijan. Vlasti Izraela odlučile su da zatvore vazdušni prostor severno od grada Hadere usred tenzija na granici sa Libanom, javila je radiostanica Kan. Hadera se nalazi u severnom okrugu Izraela na pola puta između Tel Aviva i Haife. Ubistvo šefa političkog biroa Hamasa Ismaila Hanijea moglo bi da dovede do dodatne regionalne nestabilnosti, saopšteno je iz kineskog ministarstva spoljnih poslova. U saopštenju se navodi da Kina oštro osuđuje ubistvo Hanijea u Teheranu i da se protivi takvim postupcima, javio je Reuters. Kabinet izraelskog premijera Benjamina Netanjahua naložio je ministrima da ne komentarišu ubistvo političkog lidera Hamasa Ismaila Hanijea, preneli su izraelski mediji. Portparol Ministarstva spoljnih poslova Irana Naser Kanani izrazio je saučešće zbog Hanijeove smrti, opisujući ga kao ponosnog borca. Prema sajtu Iranskog ministarstva spoljnih poslova, Kanani kaže da Hanijeva krv nikada neće biti protraćena. On kaže da Iran istražuje, ali će smrt ojačati duboku i neraskidivu vezu između Irana i Palestinaca. Vrhovni savet državne bezbednosti Irana održava hitan sastanak nakon ubistva šefa političkog biroa palestinskog Hamasa Ismaila Hanijea u Teheranu, javio je list New York Times, pozivajući se na dvojicu neimenovanih iranskih zvaničnika. Sastanak se održava u rezidenciji vrhovnog verskog vođe Irana, Ajatolaha Alija Hamenejija. Rusija iznala stav da je smrt Hanijea neprihvatljivo političko ubistvo. Ankara osudila ubistvo lidera Hamasa. Iranski analitičari okrivili Izrael za ubistvo. Pre ubistva bio na ceremoniji inauguracije iranskog predsjednika. Oglasio se i palestinski islamski džihad. Izrael na ivici kolapsa, ubistvo Hanijea upereno i protiv Irana. Hamas poručio, vodit ćemo rat za oslobođenje Jerusalima. Politički lider Hamasa Ismail Hanije, koji je ubijen u svojoj rezidenciji u Teheranu, rođen je u izbjegličkom kampu Šati u Gazi 1962. godine, nakon što su njegovi roditelji pobegli iz grada Askalana posle stvaranja države Izrael 1948. godine. Izraelske vlasti nekoliko puta su zatvarale Hanijea, a on je napustio pojas Gaze 2019. godine nakon nekoliko atentata i od tada žive u egzilu u Kataru. U izraelskom napadu na severnu Gazu u aprilu ubijena su njegova 3 sina i najmanje 3 unuka. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.